ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Osam je časova, 34 minute. Dobro vam jutro. Ovo je jutarnji program Herceg televizije. Ja sam Tanja Tomić-Škero i družit ću se sa vama ovog 11. oktobra. 11. oktobar, veliki je datum za Trebinjsku gimnaziju, kojoj ovom prilikom čestitamo 100. rođendan. 11. oktobra 1921. godine čulo se prvo gimnazijsko zvono. Svakako da ćemo ove sedmice biti posvećeni ovoj obrazovnoj ustanovi, tako da čućete ovih dana dosta detalja koje možda niste znali. Naravno, donit ćemo vam i atmosferu sa večerašnje akademije, tako da u svakom slučaju, evo još jednom uz čestitku, obećanje i vama da ćemo u danima koje slijede pažnju posvetiti ovoj obrazovnoj ustanovi. Što se tiče servisnih informacija, snabdjevanje grada vodom u ovom trenutku odvija se uredno, snabdjevanje grada električnom energijom također je uredno, za danas nema najavljenih radova, niti planiranih isključenja, 35 pregleda u ambulanci i 8 intervencija na terenu imali su ljekari službe hitne medicinske pomoći. Zatim u Trebinjskom porodilištu rođena je jedna lijepa djevojčica. Vatrogasci nisu imali intervencija za protekla 24 časa. Putevi u našoj regiji su prohodni, s tim da naravno s obzirom da nas i danas očekuje relativno kišovit dan, vodite računa i svoju vožnju prilagodite stanju i uslovima na putu. Što se tiče policijske uprave, evidentirana je jedna saobraćajna nezgoda, ona se dogodila u Trebinju, protekla je sa materijalnom štetom i evidentiran je jedan požar na automobilu u naselju Bregovi. U Trebinju u 7 časova temperatura 12 stepeni Celzijusa, a za protekla 24 časa palo je 32 litra po metru kvadratnom kiše. Evo i detaljnije vremenske prognoze. Ujutru i tokom dana oblačno sa mjestimičnom kišom koja će biti umjerena prije podne, a zatim slaba i povremena, s periodima suvog vremena, posebno na jugu. Predveče je slaba kiša na sjeveru i centralnim krajevima. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 4 do 9, na jugu do 11 stepeni, na planinama od 1. Najviša dnevna temperatura vazduha od 7 do 12, na jugu oko 17, na planinama od 2 stepena. Sutra ujutru pretežno oblačno, ponegdje u istočnoj polovini zemlje slaba kiša, na jugozapadu i jugu vedrije i hladnije. Tokom dana pretežno, na jugu promjenljivo oblačno, uz kraće sunčane periode. Uslova za slabu kišu bit će u sjevernim krajevima. U noći na srijedu smanjenje oblačnosti i razvedravanje. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 4 do 9, na jugu do 11, na planinama od 1. Najviša dnevna temperatura vazduha od 7 do 12, na jugu do 17, na planinama od 3 stepena. U današnjem izdanju Glasa Srpske, izdanje za 11. oktobar, ponedjeljak,
možete pročitati intervju sa direktorom uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu Arno Gujonom. On kaže, Srbi u Federaciji Bosne i Hercegovine imaju istu snagu kao oni na Kosovu. Edukacija o opasnostima na internetu potrebna je i djeci i odraslima i roditelji, pod znacima navoda, izgubljeni u virtualnom svijetu. Sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine od formiranja sude po duplim aršinima. Zločin protiv čovječnosti rezervisan samo za jedan narod. Prvi detalji ambicioznog plana Vlade Republike Srpske. Javna preduzeća nadgledaće jedinica za nadzor. Povećan je broj zahtjeva za odgođeno plaćanje poreskog duga, reprogramirana naplata 33 miliona maraka. Životna priča šefa stručnog štaba borca Nemanje Miljanovića iz Pribinića preko Borosa do gola Kraljevskom klubu. Strane broj 26 i 27. Prikazat ćemo i naslovnu stranu nezavisnih novina. Zbog povećane potražnje širom Bosne i Hercegovine, pelet prži cijenom. Ursula von der Leyen najavila novu fazu energetske tranzicije Zapadnom Balkanu. Bosna i Hercegovina počinje s gašenjem termocentrala. Vran, čarobna planina koja oduševljava izgledom i mističnom aurom. Utočište Hajduka puno opasnosti, ali i ljepote. Šef vlade Austrije nakon optužbi za korupciju odlučio da se povuče. Kurz pao za 3 dana. Schellenberg novi kancelar. Strane broj 16 i 17. Predrag Štrbac, reditelj komada Opasne veze za nezavisne na stranama broj 18 i 19, kaže dobra i jasna priča je esencija svega. U nastavku jutarnjeg programa pogledat ćemo, odnosno provjerit ćemo, kakvo je stanje na putevima i graničnim prelazima. Dobro jutro. U većem dijelu Republike Srpske uslovi za vožnju su nepovoljni, a saobraćaj se odvija po mokrim i klizavim kolovozima. U višim planinskim predjelima i prevojima na krajnjem zapadu mjestimično ima snijega, izdvajamo putne pravce Podrašnica, Prevoj, Mliništa, Glamoč, na samom prevoju Mliništa, kao i Šipovo Novo Selo prema Kupresu. Zbog niskih temperatura tokom noći skrećemo pažnju na formiranje poledice u višim planinskim predjelima, a vidljivost je zbog magle mjestimično smanjena. Dodatan oprez se savjetuje zbog učestalih odrona, kao i na dionicama sa sanacionim radovima, gdje se saobraća uz izmijenjen režim vožnje i obavezno poštovanje privremene signalizacije koja reguliše saobraćaj. Zbog izvođenja minerskih radova na dionici magistralnog puta Lapišnica-Ljubogošta na kamenolomu u mjestu Han Derventa vršit će se privremena obustava saobraćaja danas u vremenu od 12 do 16 časova u intervalima 30 minuta obustave i 10 minuta propuštanja vozila. Zbog izvođenja deminerskih radova na dionici magistralnog puta Brod na Drini, Šćepan Polje u blizini samog graničnog prilaza Hum u vremenu od 7 do 15 časova dolazi do povremene obustave saobraćaja. Zbog sanacionih radova izmijenjen je režim u odvijanju saobraćaja na magistralnom putu na dionici Draksenić-Vrbaška i dionici Kozarska Dubica-Draksenić-Donja Gradina. U Federaciji Bosne i Hercegovine na autoputu je A1 zbog radova na dionici Sarajevo-Sjever-Podlugovi saobraćaj se odvija dvosmjerno suprotnom trakom od zone radova. U tunelu Crnaja na dionici Konjic-Jablanica zbog sanacionih radova saobraćaj se odvija jednom trakom neizmjeničnim propuštanjem vozila. Sporije odvijanje saobraćaja zbog izvođenja sanacionih radova moguće i na putnim pravcima Donji Vakuf-Jajce, Topčić-Polje-Žepče, Grude-Ljubuški, Livno-Šujica i Hutovo-Stolac. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini jutros nema dužih zadržavanja prilikom prelaska granice. Bili su to informacije iz Automoto Saveza Republike Srpske. Iz informativnog centra javila se Danijela Tarlać.
A u subotu 9. oktobra u Narodnoj biblioteci Trebinje različitim aktivnostima obilježen je Dan bibliotekara Republike Srpske. Srednjoškolci su posjetili biblioteku gdje su proveli jedno vrijeme sa bibliotekarima sa kojima su razgovarali o ovom pozivu i njegovim čarima. Uručeni su certifikati volonterima, učenicima trećih razreda Centra srednjih škola koji su u prethodnom periodu imali priliku da se upoznaju sa najljepšim i najvažnijim zanimanjem bibliotekarstvom. Povodom praznika bibliotekari će određen broj knjiga i stručnu literaturu pokloniti Fakultetu za proizvodnju i menadžment. U susret danu bibliotekara organizovano je i književno veče Udruženja književnika Republike Srpske Podružnica Trebinje. Baviti se poslom koji u fokus stavlja knjigu kao jedinstveno i nezamjenjivo bogatstvo duhovne nadogradnje, te ljubav prema pisanoj riječi širiti dalje i moći je podijeliti, neopisiva je čast i privilegija, ali i obaveza, poručuju iz Trebinjske biblioteke. Back to school akcija. Roditelji, studenti, đaci. U susret novoj školskoj godini odlučili smo da vas obradujemo novim akcijama i stiženjima. Očekuje vas primamljiva ponuda na našoj web stranici www.eponuda.ba ili na adresi Odavić DO Trebinje, Vojvode Sinđilića S4. Pratite nas i budite u korak sa tehnologijom i najpovoljnijim cijenama. Odaberi jedan od D-Box paketa i očekujete akcijski popust uz gratis digitalnu televiziju za drugi TV uređaj. Vaš Elta kabel. Čuvam sebe, čuvam tebe. Vakcinišimo se. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se, pošalji X-om. Snovi o toplom domu mogu postati stvarnost. Partner Mikrokreditna fondacija. Nama ste važni. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamari, Smona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minoti i Ciciban, samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Marinela Živanović iz Dobojskog sela Osječanske Čičvije. Drugi niz godina bavi se proizvodnjom paprika, paradajza i krastavaca, a do prošle godine počela je i sa uzgojem paprika u plastaniku. Vrijedne ruke ove domaćice uvijek su pune posla. Trenutno je u toku spremanje zimnice. Šestočlana porodica Živanović živi u Osječanskim Čivčijama u selu udaljenom 20 km od Doboja. Po dolasku na njihovo domaćinstvo dočekali su nas supružnici Marinela i Miša, ali i tegle pune zimnice koju su spremile vrijedne i zlatne ruke ove domaćice. Zajedno sa njom prošetali smo do plastenika površine 200 metara kvadratnih, a pokazala nam je i površinu od oko 350 metara kvadratnih gdje uzgaja povrće na otvorenom. Dugi niz godina bavi se proizvodnjom paradajza, paprika i krastavaca, a od prošle godine počeli su i sa uzgojem paprike u plasteniku. U planu je proširenje plasteničke proizvodnje paprika, jer je uzgoj, kažu, jednostavniji. Vrlo je jednostavniji je rad na, u zatvorenom prostoru. Jeste da se više radi oko toga, ali je i bolji prinos. Edukaciju sam prošla
već odavno, ima 10-15 godina kako sam završila za plasteničku proizvodnju taj neki kurs. Među prvima u gradu Doboj kad je rađeno, sam odradila i tako da imam to neko znanje što se tiče plasteničke proizvodnje. Meni je jednostavnije na zatvorenom prostoru, znači u plasteniku rada. Kad je najzahtjevnije, kad najviše posla ima u plasteniku za uzgoj paprike? Najveći posao je priprema zemljišta. Znači pripremiti zemljište za proizvodnju, to je najveći posao što se tiče plastenika. Tu treba da se zemlja preradi, da se naprave gredice, da se stavi folija, da se sve to, i onda ide rasad. Posle rasada imamo vezanje, skidanje zaperaka. Sve ide u etapama što se tiče posla. Nije kad je taj jek sezona, da kažemo, koliko je to dnevno posla? Pa u plasteniku svaki dan je posao, znači svaki dan ako želi da se tome posveti, da radi, svaki dan ima posla, sa dva, tri, sve zavisi koliko ko može da izdrži. Nekad to je kad su veliki, znači jek posla, traje to po 5-6 sati, non stop rada, a uglavnom na 2-3 sata se svodi. Branje je isto tako. Sami vi ili vam pomaže neko? Suprug mi pomaže, bez njega ovaj put stvarno ne bi se ništa moglo, djeca isto, bez njih ništa. Ove godine prinos paprika je bio manji u poređenju sa prošlom. Imali su 2 tone paprika u plasteniku. Sve u svemu su zadovoljni. Pored uzgoja paprika, Marinela posla ima i oko stoke. Imaju kravu, koze, svinje, patka, a trenutno su domaćici pune ruke posla jer pravi zimnicu. Mnogo toga je već ispremila. Ja dosta radim što se tiče zimnice i to obožavam da radim, znači to mi je nešto što stvarno volim, hobi, a plus uz to i plasiram te proizvode, prodam ih, znači radim papriku, senfu, pinđur, ajvar, imamo šarenu salatu, salata sa kupusom, cvekla, krastavčići, lovačka salata, paradajz sos ove godine i slatkog programa, imamo slatko smokve, pekmez od smokve, kruška, šljiva, pekmez, točeni pekmez od jabuke, znači to je onaj cijeđenog soka, jabuke i upečen. To je sokovi od svih vrsta, znači što mi dođe pod ruku, to i pravim, znači od trava do voća. Ovaj put sok od grožđa, trenutno rađen, to je sad sezona moja. Tako po etapama, znači kako šta stiže, tako i radim. Tako i slatki program isto, kako šta stiže, tako i radim. Pitali smo je šta je teže spremiti, ajvar ili pinđur. Ista je radnja, mada je po meni pinđur dosta komplikovaniji pošto se on sjecka. Pinđur se znači sjecka, ajvar se melje, tako da je po meni tu je to isto. Otprilike isti je postupak, sve isto, samo što se jedno sjecka, jedno se melje, uglavnom pinđur je zahtjevniji. I mnogo vremena iziskuje. Pa iziskuje, da, dosta vremena. Svi kažu 3 dana treba da se napravi dobar ajvar. Meni ne treba toliko jer ja idem u etapama, ne pravim odjednom, znači neke ogromne tegle, ja to postepeno, znači da mogu stići pored svih drugih obaveza da i to uradim. Znači po etapama 20 kilograma dnevno napravim i to je to. To je ta neka mjera koju se može u 2 dana završiti. Sad trenutno radim ajvar i sok od grožđa. Marinela i njena porodica su pravi primjer kako se od svog rada i truda uz pomoć vrijednih i zlatnih ruku može lijepo i zdravo živjeti daleko od gradske užurbanosti i buke. Zaraditi se može, ali mnogo treba i da se radi. S obzirom na sve poslove koje Marinela obavlja, zapitali smo se da li su joj 24 časa dovoljna da obavi sve što treba. Ispričala je kako otprilike izgleda njen jedan dan. 5 sati sinovi ide u školu, najstariji. Tad ustanemo i onda počinje radni dan što se tiče posla. Tu ide priprema, znači kafa, doručak i to obavim i onda krećem dalje. Stoka se namiruje i
onda idem da li u plastenik, da li počinjem da radim. Ja sam malo komplikovana što se tiče posla, ja za petlja više poslova djetov, ja tri radim uporedno, znači ako radim zimnicu, ja uporedno još nešto radim, tu ručak praviš, čistiš, pereš i plus zimnicu. Ukoliko želite nešto da kupite od ovih proizvoda iz domaće radinosti pravljenih po recepturama naših baka na društvenoj mreži Facebook, ukucajte Marinelin Špajz. Osim broja telefona, moći ćete da se putem slika upoznate sa proizvodima koje ova domaćica sprema u svom špajzu. A generalni sekretar Saveza nezavisnih socijaldemokrata Luka Petrović izjavio je u subotu za našu televiziju da bošnjačka populacija koristi Ustavni sud BiH za nametanje nadležnosti i istakao da se krenulo u opšti napad na Republiku Srpsku, na što se ne može ćutati. On je istakao da je potrebno reagovati na odluke Ustavnog suda, u suprotnom će Bosna i Hercegovina u potpunosti devastirati Republiku Srpsku. Juče je u Banja Luci održana sjednica izvršnog komiteta SNSD-a. O ovom sastanku za jutarnji program Herceg televizije govorio je generalni sekretar SNSD-a gospodin Luka Petrović. Kako je rekao, došli su trenuci kada ne možemo više da ćutimo, jer su pokrenuti napadi na Republiku Srpsku. Svi su bili svjedoci kada je Ustavni sud donosio odluke da maltene ni zemljište, ni vode, ni šume ne pripadaju Republici Srpskoj. A to znači da ćemo po dozvoli morati ići u Sarajevo. A to znači da nam Ustavni sud vrši nametanje nekih njegovih nadležnosti, odnosno nadležnosti Bosne i Hercegovine. I mišljenja smo da ne možemo ćutati. Tako će nam zabraniti mnogo toga još, a to znači imat ćemo ljušturu koja se zove Republika Srpska. I u tom smislu predsjednik Milorad Dodik je naravno nagovijestio i procjene su stručnjaka i pravnih stručnjaka da na ovakav način se devastira Republika Srpska i prosto mi moramo da reagujemo, smatramo da je pravičan potez da se vratimo na Dejtonski okvir i ono kako je rečeno da imamo samostalnu Republiku Srpsku u Dejtonskoj Bosni i Hercegovini. Reakcije Republike Srpske su za sada, kako kaže Petrović, političke, a onda moraju biti i zakonodavne. Mislimo da ovi zadnji potezi oko šuma, oko zemljišta, oko vojne imovine, ali i oko koncesija, prvenstveno na Gornju Drinu, prosto su začuđujući, mi ne možemo da ćutimo i mislimo da će biti žestokih reakcija Republike Srpske. Generalni sekretar SNSD-a zaključio je da je posljednji trenutak da se reaguje, jer ako ova generacija ne pruži otpor, onda će nas buduće generacije proklinjati. Ako reagujemo, onda će reći da smo u jednom trenutku zaustavili dalje devastiranje Republike Srpske. Stigla su nam upravo dva obavještenja o isključenjima električne energije za naredna dva dana. Obavještavaju se potrošači električne energije koji se snabdijevaju preko trafostanice Dom kulture da će zbog radova koje izvode terenska jedinica Trebinje bez napajanja biti 12.10. u vremenu od 9.30 do 11 časova. Mole se potrošači da imaju razumijevanja za navedeno beznaponsko stanje. Potrošači koji se snabdijevaju preko trafostanice Stari grad zbog radova koje također izvodi terenska jedinica Trebinje bez napajanja će biti 13.10. u vremenu od 10.30 do 12 časova. Koja su to nova otvorena radna mjesta u regiji Hercegovina koji su objavljena na internet portalu mojposao.ba saznaćete u nastavku. Elita prva DOO raspisuje oglas za zastupnika u osiguranju. Mjesto rada Sarajevo, Banja Luka, Tuzla, Livno i Vitez. Oglas ostaje otvoren do 24. oktobra. MAG predstavništvo u Bosni i Hercegovini raspisuje konkurs za dva radna mjesta, deminera i medicinara, lokacija Mostar. Oglas ostaje otvoren do 20. oktobra. Glijes McDonald's Sarajevo traži ugostiteljskog radnika. Lokacije Sarajevo i Mostar. Oglas otvoren do 17. oktobra.
Mikrokreditna fondacija Partner traži kreditnog službenika. Područje rada, grad Trebinje, opština Bileća i Berkovići. Oglas ostaje otvoren do 24. oktobra. Bingo Tuzla traži mesara u Trebinju. Trajanje oglasa 10 dana. Oglas ostaje otvoren do 2. oktobra. Klas DD traži vozača, odnosno prodavača, mjesto rada, regije Sarajevo i regija Mostar. Oglas otvoren 10 dana, ističe 3. oktobra. Kalea DOO traži projektanta, odnosno trgovca, u salonu namještaja. Sarajevo, Mostar, Vitez, Bihać, Jelah, Bijeljina i Banja Luka. Oglas ističe 6. oktobra. G Petrol DOO Sarajevo traži poslovođu, lokacije Bihać, Sarajevo, Ljubuški, Široki Brijeg, Čapljina, Mostar i Grude. Oglas ističe 16. oktobra. Autoprevoz teretni promet DOO Mostar traži vozača teretnog motornog vozila. Trajanje oglasa 30 dana do 22. oktobra. 9:03, bilo je to sve što smo vam pripremili za ovaj ponedjeljak. Budite sa nama i sutra od 8:30. Želim vam ugodan dan. U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko, namještaj po mjeri. Back to school akcija. Roditelji, studenti, đaci. U susret novoj školskoj godini odlučili smo da vas obradujemo novim akcijama i stiženjima. Očekuje vas primamljiva ponuda na našoj web stranici www.eponuda.ba ili na adresi Odavić DO Trebinje, Vojvode Sinđilića S4. Pratite nas i budite u korak sa tehnologijom i najpovoljnijim cijenama. Trebaš televizor, laptop ili tablet? Izaberi jedan od super uređaja i plaćaj na 24 rate. Vaš Elta Kabel.